prezidijum Krimskog parlamenta pokreće pitanje poništenja odluke donete 54. godine o predaji poluostrva Ukrajinskoj Sovjetskoj Socijalističkoj Republici, saopštio je predsjednik parlamenta Vladimir Konstantinov. Planiramo da njegovu detaljnu studiju poverimo Naučnom savjetu za zakonodavstvo pri predsjedniku Državnog savjeta Republike Krim, rekao je Konstantinov. Krimska oblast se nalazila u sastavu Ruske Sovjetske Federativne Socijalističke Republike do 19. februara 1954. godine. Tada je prezidijum Vrhovnog savjeta Sovjetskog saveza izdao ukaz o njenom prelasku u sastav Ukrajinsku SSR. Inicijator je bio sovjetski lider Nikita Hruščov, koji je dugo radio u Ukrajini. Nakon raspada SSSR-a, poluostrvo je ostalo u sastavu Ukrajine. Krim je ponovo postao ruski region nakon referenduma održanog na poluostrvu u martu 2014. godine, nakon državnog udara u Ukrajini. Za ponovno ujedinjenje sa Rusijom glasalo je 96,77% birača Krima i 95,6% stanovnika Sevastopolja.